Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo vam pokazati neke primere vezane za osnu simetriju i govorit ćemo o simetričnim tačkama i uradit ćemo zadatke koji se najčešće javljaju iz ove oblasti. Postoji puno primjera u prirodi vezano za osnu simetriju. Osnu simetriju možemo lako da uočimo jer kada imamo neku sliku vezanu za osnu simetriju, pola te slike izgleda kao odraz druge polovine te slike. Dakle, kao da imamo neku sliku koja se ogleda u ogledalu i ujedno vidimo i sliku i odraz u ogledalu. Naprimjer, ako imamo leptira i sad ako pogledamo ovako neku pravu liniju koja ide tačno od polovine vertikalno naniže, vidjet ćemo da bukvalno na ovoj slici polovina jedne slike je kao odraz druge polovine te iste slike. Praktično ova dva dela slike su ista, ovaj sa leve strane i ovaj sa desne. Također to možemo puno puta da uočimo i u prirodi. Recimo ovaj oblak ima bukvalno identičan svoj odraz u vodi. Ovdje je to još drastičniji primjer kada vidimo ovaj brdoviti predeo sa snegom pored vode, on se ocrtava simetrično, imamo sliku i odraz te slike u nekom ogledalu, dakle granica između originala i slike bi bila ova neka prava po sredini. Također imamo i neka ljudska lica koja su simetrična, generalno gledano nisu sva ljudska lica simetrična, ali postoje kod dosta osoba koje jesu. Dakle, ovdje imamo jedan primjer simetričnog lica, bukvalno možemo da uočimo da je polovina slike praktično isto, odnosno identična kao i ova druga slika. To puno možemo da vidimo također i u geometriji. Recimo ovdje imamo sliku koja bukvalno ima svoj lik i odraz, dakle kad to podelimo na dva dela, kad ovdje ostavimo granicu neku, bukvalno će ovdje sa leve strane biti na primjer slika, a sa desne strane isti takav odraz u ogledalu. Ajmo sada da se pozabavimo simetričnim tačkama. Zamislite da imamo ovako neku hartiju koja je u obliku kvadratne mreže i da želimo da je savijemo po sredini, odnosno duž ove prave S. Pitanje je, ako savijemo tu hartiju tako da preklopimo na dva dela da nam granica bude ova prava S, gdje će se slikati ova tačka A, odnosno sa kojom tačkom će se poklopiti na ovoj harti. Pa ta tačka A će se poklopiti ovdje sa nekom tačkom, možemo da je nazovemo A1 kada budemo presavili ovu kartiju. Kako će se poklopiti tačka B, sa kojom tačkom? Pa tačka B, s obzirom da se nalazi ovdje na kraju ovog dela hartije, ona će se preklopiti ovdje sa ovom nekom tačkom B1 koja se nalazi na potpuno drugom kraju hartije. Kako će se preklopiti tačka C? Pa tačka C će bukvalno ostati na istom mjestu s obzirom da se nalazi na granici, dakle ona će se poklopiti sa nekom tačkom C1 koja je ista kao i ona. Sa kojom tačkom će se poklopiti tačka D? Tačka D se nalazi ovdje, ali će se poklopiti sa tačkom koja se nalazi ovdje, dakle koja je za dva kvadratića udaljena od ove granice. Tu bi bila neka tačka D1 i na kraju tačka E će se preklopiti sa ovom tačkom E1, dakle za tri kvadratića udaljena odavde. Sljedeće pitanje na koje želimo da damo odgovor. Zamislimo da imamo neku tačku M i želimo da konstruišemo tačku koja je simetrična u odnosu na datu pravu. Dakle, imamo ovdje tačku M. Kako da je konstruišem simetrično, recimo za početak u odnosu na ovu pravu A? Pa možemo da konstruišemo simetrično tako što povežemo tu tačku M sa ovom pravom A pod pravim uglom. Dakle, moramo da imamo ovdje prav ugao, to je najkraće rastojanje, ide pod pravim uglom od tačke M do poluprave A, a zatim ovako nastavimo da crtamo dalje. Onda dužina od ove tačke M do ove tačke će morati da bude jednaka ovoj dužini ovdje. Znači, bukvalno ovdje smo imali rastojanje 3 kvadratića, morat ćemo i ovdje da imamo rastojanje 3 kvadratića. Dakle,
tački M je simetrično u odnosu na A, neka tačka M1. Ajmo da vidimo u odnosu na pravu B. U odnosu na pravu B ne možemo sada da radimo isto simetrično ovako, jer rekli smo da ta tačka M mora da ide pod pravim uglom. Znači, tražimo najkraće rastojanje. Pravougao bi bio nekako ovako. Dakle, ovdje bi bio pravougao i sad ovdje ovo rastojanje koje je bilo od tačke M do prave B će morati da bude isto takvo rastojanje kao i od te prave B do neke nove tačke, recimo M2. Tako da je ta tačka M2 koju smo tražili ovdje i ona je simetrična u odnosu na tačku M. Kako da nađemo tačku simetričnu tački M u odnosu na pravu C? Pa opet gledamo, mora to da bude pod pravim uglom. Dakle, ovdje mora bude pravi ugao i rastojanje od M do prave C mora da bude isto kao i rastojanje od prave C do M. S obzirom da je tu jedan kvadratić rastojanje, ovdje isto odmerimo jedan kvadratić i tu će biti neka tačka M2 koja je simetrična tački M u odnosu na pravu C. Sljedeća stvar koju želimo ovdje da razmotrimo, imamo neku duž AB i želimo da nacrtamo neku novu duž koja će biti simetrična u odnosu na ovu pravu A. Ili ajde možemo da stavimo da je ona prava S, pošto obično osa simetrija se označava sa S. Kako to možemo da uradimo? Pa mi ćemo zapravo preslikavati simetrično krajnje ove tačke. Znači, ako ja uspijem da preslikam tačku A i tačku B sa ove iste strane, tako da ovo bude lik, a ovo bude odraz u ogledalu, ja ću dobiti tu simetričnu duž u odnosu na ovu pravu. Kako to radimo? Ajmo recimo tačku A. Znači, za početak moramo tačku A pod pravim uglom ovdje da povežemo sa osom simetrije. Znači, ne crta to ovako bilo kakva neka rastojanja, nego mora baš da bude ono koje je pod pravim uglom. Dakle, crtamo ovo rastojanje, ja ću crtati ovako isprekidano, vi to crtete obavezno trouglom da biste uspjeli da nađete gdje je pravougao. Dakle, ovdje bi bio pravougao i sad i sa druge strane nastavite tako da crtate da vam i dalje rastojanje bude pod pravim uglom. Sad, meni je lako ovdje da odredim, imam 4 kvadratića i mogu sa desne strane isto da mi bude rastojanje 1, 2, 3, 4 kvadratića pa ovdje da bude A1. Ali vi koji radite linijerom i trouglom, recimo možete da izmerite koliko je rastojanje između A i ove tačke ovdje, da kažemo tačka O. Između A i O, ako vam se desi da je recimo 4 cm, onda to rastojanje od 4 cm će morati da bude između O i A1. To rastojanje možete da nanesete lenjirom, ali najčešće se nanosi šesterom. Kako? Pa ovdje zabodete iglicu šestera, a ovdje stavite olovku i samo ovako prebacite sa druge strane olovku i ovdje nacrtate jedan luk i tu će biti tačka A1. Isto to radimo ovako i sa tačkom B, dakle stavimo trougao i pod pravim uglom ovako isprekidano povezujemo sa ovom tačkom, ajde nazvaću je O2 na primjer. Povezujemo ovako isprekidano, dakle mora bude pod pravim uglom i nastavimo ovako isprekidano da povezujemo. Sad meni ovdje lako, pošto imam jedan kvadratić, pa ovdje mogu da nacrtam još jedan kvadratić rastojanje, tu bi bila tačka B1, ali vi možete to šesterom ovdje ubodete u O2 iglicu, a u B stavite olovku. I sad taj luk ovako uzmete, opišete i prebacite ovdje. I gdje se preseku ova isprekidana linija, taj luk, tu je tačka B1. I na kraju nam ostaje da povežemo tačke A1 i B1. Ja ću to raditi slobodnom rukom, ne znam koliko će ispasti dobro, ali ta prava koju vi budete crtali će biti simetrična u odnosu na S osu. Sljedeći primjer koji radimo ovdje, koji spada možda i u najvažnije zadatke iz ove oblasti, je da imamo jedan trougao i da želimo simetrično da ga preslikamo u odnosu na ovu osu simetrije S. Opet radimo isti postupak kao i u prethodnom zadatku, dakle potrebno nam je jednostavno umjesto da preslikamo ceo trougao, samo da preslikamo temena AB i C sa druge strane u odnosu na osu S. Prilikom ove konstrukcije koristimo lenjir i šester ili po mogućstvu još bolje trougao jer će nam pomoći da crtamo prave uglove. Dakle, uzmemo i pomoću trougla ovako isprekidano krenemo da crtamo
od temena A do ose S obavezno mora da nam bude pod pravim uglom. Vi obavezno, recimo, ako stavite trougao, recimo, imate trougao i vi ga stavite ovako, s tim što će trougao, da kažem, biti onako duži nego što sam ga ja ovdje nacrtao na slici, i onda okrenete taj trougao ovako sa druge strane i nastavite tu ovako isprekidano da crtate. Znači, ovdje je tačka A, ovdje će se preslikati u tačku A1. Dakle, mora preslikavanje da bude pod pravim uglom i da se očuva dužina dužine. Merite šesterom, ovdje ubodete iglicu, ovdje ovako nacrtate olovkom luk i to prebacite sa druge strane, tu bude tačka A1. Također to uradite i sa tačkom B, prebacite isto sa druge strane, ovdje će biti tačka B1 i na kraju imamo tačku C i nju isto preslikamo, dakle mora bude pod pravim uglom i mora da se očuva dužina i tu je tačka C1. I onda samo povežemo te tri tačke i dobije se trougao A1, B1, C1 koji je osno simetrično u odnosu na ovaj trougao. Evo kako bi otprilike trebala da izgleda ta slika. E sad, imamo sličan zadatak da imamo ovakav trougao. On će se preslikati u ovakav trougao. Zašto? Zato što je tačka C, neprekidna tačka preslikavanja, tačka C će se preslikati u istu tačku C1. A šta bi se desilo s ovakvom slikom? S obzirom da je C sa druge strane, ono bi se preslikalo ovdje u tačku C1 i onda bismo imali ovakvu sliku. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.